Povucimo dva paralelna pravca i označimo ih s T i K. Na polovici udaljenosti između T i K povucimo njima paralelan pravac. Označimo ovaj pravac s D. Na zlatnom rezu između T i K povucimo njima paralelan pravac tako da je veći segment zlatnog reza uz pravac K, a manji uz pravac T. Označimo ovaj pravac s R. Na zlatnom rezu između T i K povucimo njima paralelan pravac tako da je veći segment zlatnog reza uz pravac T, a manji uz pravac K. Označimo ovaj pravac s A. Pravac A inverzni je zlatni rez između pravaca T i K u odnosu na pravac R. Udaljenost između pravaca D i A te D i R je istovjetna. Označimo ovu udaljenost s L. Između T i K povucimo dva njima paralelna pravca koji su od njih udaljeni za L. Pravac uz T označimo s G, a onaj uz K označimo s I. Dobili smo uređaj pravaca u kojemu su pravci T, G, R simetrični pravcima K i A preko pravca D. Na polovici udaljenosti između pravaca T i I povucimo njima paralelan pravac. Označimo ovaj pravac s S. Pravac S je ujedno na polovici udaljenosti između pravaca R i D. Između G i A povucimo pravac od G udaljen za umnožak polovice njihovog razmaka i koeficijenta zlatnog reza. Označimo ovaj pravac s UQ. Između T i UQ povucimo paralelan pravac za L udaljen od UQ. Označimo ovaj pravac s M. Povucimo pravac udaljen od G toliko da pravac M tvori zlatni rez između njega i pravca G, pri čemu je veći segment zlatnog reza uz pravac G. Označimo ovaj pravac s O. Postavimo pravac T na meridijan najzapadnije točke Sredozemnog mora, na rt Tarifu u Gibraltarskim vratima, koji dijeli Sredozemno more od Atlantskog oceana. Rt Tarifa je ujedno i najjužnija točka kontinentalnog kopna Europe. Pravac K postavimo na najistočniju točku Crnog mora, gdje je smješten gruzijski grad Kobuleti. Meridijani Tarife i Kobuletija omeđuju najveću vodenu masu povezanih mora zatvorenih afričkim i euroazijskim kontinentima, prostor drevne ekumene. Ostali pravci raspoređuju se prema opisanim matematičkim uvjetima. Pa tako pravac D postaje meridijan Hrvatske Atene, grada Dubrovnika. Dubrovnik se dakle nalazi točno na polovici između meridijana najzapadnije i najistočnije točke navedene morske površine. Starim Dubrovčanima je ova činjenica zasigurno bila ključna u organizaciji njihove plovidbe Sredozemnim i Crnim morem. Pravac R, zapadni zlatni rez ovih dvaju mora, postaje meridijan vječnoga grada, Rima. Pravac A, istočni zlatni rez povezanih mora, postaje meridijan grčke božice mudrosti, grada Atene. Dva zlatna reza zlatnim slovima ispisuju imena gradova
okosnica prostora na kojemu se nalaze, bivajući zlatnim standardom civilizacije koju su iznjedrili. A među njima u središtu Dubrovnika. Pravac G smješta se na meridijan Greenwicha u Londonu, početni 0. meridijan. Pravac I prolazi preko grada Iskenderuna, turske Aleksandrije u Iskenderunskom zaljevu, gdje se nalazi i najistočnija točka Sredozemnog mora. I opet u središtu, među meridijanima Greenwicha i Iskenderuna, grada Dubrovnika. Pravac S, polovište između meridijana Rima i Dubrovnika, postaje meridijan Smiljana u Lici, što nije jedina osobina koja ovaj meridijan čini posebnim. Meridijan Smiljana ujedno je i središnji meridijan Sredozemnog mora, točno na pola između meridijana Tarife i meridijana Iskenderuna. Meridijan Smiljana presjeca afričku obalu na rtu Mizurata, što na talijanskom znači izmjerena, odmjerena. Na meridijanu koji odmjerava polovicu sredozemnog bazena, osim rodnog mjesta najvećeg uma novog doba, nalazi se grad u kojem je rođen najveći um starog doba, Sirakuza. U Sirakuzi mjerio je Arhimed, na grčkom Arhimedes. Raščlambom njegovog imena dobijemo Arhi i Medes. Medes u svom značenju sadrži sredinu, centar, među, granicu, dok prvi dio imena nosi značenja iznad, glavni, u najvećoj mjeri, prapočelo, vrhovni, upravljati. I Arhimed je upravo to, prapočelo, središnjica, centar, težište upravljano zakonima. Arhimed, rođen mjerio i život ostavio na mjernom meridijanu, personifikacija je skupa vrhovnih prirodnih principa koje je ovaj veliki um iza sebe ostavio. Pravac UQ postaje meridijan najjužnije točke Sredozemnog mora, gdje je smješten libijski obalni gradić Al-Ukvajla. Pravac M postaje meridijan Monfalconea, najsjevernije točke Sredozemnog, ujedno i Jadranskog mora. I posljednji povučeni pravac postaje meridijan rumunjskog grada Oradee. Povijesni značaj Oradee jednak je značaju Greenwicha danas. Ako je raspon između meridijana Greenwich-Monfalcone veći segment, tada je raspon Monfalcone-Oradea manji segment zlatnog reza, to jest aktualni početni meridijan, kardinalna sredozemna prostorna točka i Oradea tvore zlatni rez. Možda je upravo ova matematička činjenica presudila da Oradea u navigacijskim kartama od 15. do 17. stoljeća bude nosioc početnog meridijana. Takvu ulogu Oradea dobija nastojanjima bečkog astronoma Georga von Feuerbacha i Hrvata Ivana Viteza od Sredne, ostrogonskog nadbiskupa. Oradea dobija biskupiju krajem 11. stoljeća, a utemeljuje ju mađarski kralj Sveti Ladislav, istovremeno kada utemeljuje i Zagrebačku biskupiju. Konstrukcija iskazuje i glavni grad Hrvatske na paraleli najsjevernije točke Sredozemnog mora, pri čemu je zapadni zlatni rez između meridijana Greenwicha i crnomorskog Kobuletija meridijan predsjedničke rezidencije na Pantovčaku. Istočni zlatni rez između Greenwicha i Kobuletija je meridijan Nordkapa, norveškog rta koji se smatra najsjevernijom točkom Europe. Pribroji li se ovom meridijanu vrijednost koeficijenta zlatnog reza u stupnjevima, rezultat je bugarska luka Burgas, najzapadnija točka Crnog mora. Konstrukcija ima svoj daljnji razvoj
i ona obuhvaća gradove, hramove, luke, uvale, rtove, vrhove, velikane, careve, vojskovođe, događaje, povijest, mit, zvijezde, nebesa i mnoge druge priče i pojave iz našeg postojanja, te nije isključeno da se postupak može izvoditi beskonačno kako bi se dotakla i matematički opisala svaka točka prostora. Ovdje prikazano tek je početak konstrukcije koja na elegantan način pokazuje plan nasuprot slučaju kroz kardinalne prostorne točke Sredozemnog i Crnog mora, Europskog kontinenta, te najvažnije gradove, lokalitete, osobe, izravno ugrađene u povijesni, kulturni, politički, znanstveni, duhovni i mnogi drugi temelj dijela svijeta koji se smatra kolijevkom civilizacije. Ovaj sustav kazuje nam kako je isti poznat barem od najranijih dana naše civilizacije, te da ga je kroz vrijeme pomno koristila ruka znalca, upisujući svoje poruke u prostor. Izvjesno je da je znalac bio upoznat s organski predustrojenom podlogom koja matematički oblikuje kopno, more i njihovu crtu razdvajanja, te formira raster na kojem je upisivan život. Izvjesno je i da je model bio poznat i u trenutku odabira Greenwicha početnim meridijanom, zbog čega se teško može održati uvriježena tvrdnja o proizvoljno odabranoj liniji. S poznanjem modela koji tvori lice zemlje i ono što se na tom licu zbiva, mnogo toga uvriježenog dolazi pod znak pitanja. A ovdje prikazano tek je početak propitivanja uvriježenog.